praznične dekoracije, zimske kućice, jelka. U Tuzli uveliko vlada praznično raspoloženje. Ovogodišnje zimske zabave i radosti bit će zastupljene na tri lokacije ovoga grada. Cilj je napredovati iz godine u godinu i zimsku ponudu učiniti što bogatijom za domaće stanovništvo, ali i za turiste, ističe gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Na Panonci je već počelo s radom klizalište sa odgovarajućim programom. Na Sonom trgu je već počela zimska čarolija, a počinje sutra na Trgu Slobode zimski grad. Mi imamo jednu posebnost, a to je Dječja Nova godina. To je nama jako važno, jer stariji se zabave noću za Novu godinu, djecu ostave kod roditelja, kod nekoga i tako dalje, pa treba da bude tačno u podne 31.12. zabava u kojoj su glavna tema djeca. A za one malo starije, grad Tuzla i turistička zajednica Tuzle na Trgu Slobode organizuju javni doček nove godine. Tačno u pola noći na prelasku u 2020. godinu posjetitelji će uživati u novogodišnjem vatrometu. U najluđoj noći i ove godine bogata muzička ponuda. Ove godine će to biti Aldino iz Sarajeva, Van Gogh iz Beograda i Tuzlanski divan. Sredstva su iz turističke zajednice, nisu sredstva iz budžeta grada, nego iz turističke zajednice, što dokazuje potrebu da imamo turističku zajednicu. U svim ovim aktivnostima, između ostaloga, značajna je saradnja sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, ističe gradonačelnik Imamović. I ove godine pripadnici uprave policije poduzet će sve mjere kako bi novogodišnja noć protekla u najboljem redu.